Šampijonski pozdrav, moje poštovanje ljudi, dobrodošli na kanal Ima na dobrodošli u novi video, ne znam koji po redu u ovoj godini, u godine se bliži kraju, dakle još jedan veliki pozdrav sve vas koji ste pratioci kanala Ima na kao i svi vas koji me redovno se vraćate da pogledate neki od videa, još uvijek se niste subscribe-ovali ili zapratili kanal Ima na pa vam predlažem da to uradite sada, ako je to moguće, ako se sviđa ono što radim i što sam radio na ovom YouTube kanalu u ovoj godini, a ja naravno planiram i u narodnoj godini da se družimo zajedno i da pravimo mnoge neke zanimljive stvari. Ko je Stefan Bajčetić? Je pitanje koje je postavio Recrevs ili Rekrevs korisnik kanala za koga imam utisak da me odnedavno prati hvala na postavljenom pitanju zaista e prosto dakle igrač koji je e, nešto slično kao i Lazar Samadžić kome sam pravio video i za koga sam rekao ja u da kažem da ću napraviti analizu na tabli ali sve sam sakupio da sada međutim još uvijek negdje tražim tajming da ovaj to objavim pošto ja vidim da YouTube ovih ovih 7 8 dana nešto je ovaj taj algoritam baš baš da sve što pruži ne baca pa da ajde neću ja ne mogu ne, ja ima mućputi mogu reći druge stvari pošto je kraj godine pretežno vezan za porodicu i porodične aktivnosti, pa onda više volim tome da posjetim pažnju, ali sigurno biće, dakle, video, anali biće analiza, dakle, e, i o Lazaru Samarđiću, a vrlo vjerojatno i o Stefanu Bajčetiću, dakle, sad kad, u kom periodu, možda negdje polovinom januara, možda tad tamo, kada krene to okupljanje, za koje Pixi treba, dakle, da, da vidimo koliko će još da pozove tih momaka e, za prije svega o, o, ove, ne, ove neke reformalne prijateljske utakmice. Uh, dakle, ko je uh, Stefan Bajčetić, je li tako, Stefan Bajčetić, jeste, dakle, prvi put se čuo za njega nekih možda godinu dana, malo jače, to je prije svega znamo sin Srđana Bajčetića, koga se ja sjećam kad igrao za Zvezdu, nekada prije tamo. Međutim, ne sjećam se se baš onako, baš toliko mnogo nekih njegovih igara, ali se sjećam njega, znam da je mi poznato ime i prezime, prezime pogotovo specifično dosta, međutim, kada sam čuo eto, da ima sina koji se bavi futbalom, to on je negdje prošle godine imao nekih 16 godina, već je bilo tu neke priče, da igra za nekoliko mečeva, da odigra za mladu prestaciju u Španiju, naravno priliku mi je pažnju, pa sam ovaj otišao da pogledam nekoliko stvari o njemu da se prisega informišem ko je šta je pratio sam par nekih stvari na YouTubeu što se tiče highlightsa to mi privuklo pažnju onda sam odgledao ovaj nema ništa vi ne možete projecirati igrača dok ne odigrate, dok ne odgledate bar po jedno poluvrijeme iz dvije minimum utakmice. Tako da sam to i uradio u nekim od utakmica sad prvenstveno kada je igrao u Liverpoolu, dakle ima čak evo ovde, imam negde Liverpool TV pa negde tako zaprati kad ti klinci igraju pa sam uspio tako da ga isprati više od dvije utakmice i ja mogu da vam kažem zaista da je on stvarno u najpozitivnijem mogućem smislu strašan igrač. Dakle, izuzetno dobar igrač, izuzetno kvalitetan igrač, e, igrač koji zaista posjeduje onako u jednu jako dobru svevišnju futbalsku inteligenciju. Šta znači futbalska inteligencija? Pa dakle, da pokazuje taj neki suvi na u smislu da e, i prije što mu dođe lopta pravi dobre odluke, a onda i kada dođe lopta, pogotovo vidite da to sve sprovede dakle, i sa loptom, dakle, sprovede u dijelo e, te neke e, finte, Uh, ili predaju lopte na arč, kad ima loptu, dakle, uh, prije svega kada igra za tim za koji igra. Fenomenalna stvar, pogotovo što je on onako negde, kako se to kaže po lokaciji, uh, zadnji vezni ili čak eto negdje i štopera. ja jasna govora pozicije gdje igrao zadnji veznog ovdje u Liverpoolu, pa čak ne bih rekao oni zadnji vezni, rekao bih čak da je u nekim momentima, uh, ako je on zadnji vezni ili taj takozvani holding midfielder, pa on je onda negdje priviše ofanziva za tu ulogu jer je ovo što sam ga ja gledao gledao sam ga da se dosta često ubacuje gore pa nije čudo što je juče dao gol za Liverpool protiv Aston Villa jer se to imate neki osjećaje imate neka neki šmek u nosu što se kaže da isprati poreku tu akciju kada lopta ide gore i onda da se nađu u poziciji da ovaj posljednji pogodak i zašto znači, vidio ste se kakav je gol postigao on je desnjaka onaj gol je postigao lijevom nogom nakon finte koju je napravio onako fintu sigurno da e, uh, treba da bude zaslužan prije svega španskoj školi futbala i svemu ono što, onome što oni radi u mlađim kategorijama, tako da to zaista jeste ovaj prije svega uh, uh, negdje njihova zasluga. Uh, I za, zbog toga i pravim ovaj video, dakle, da li će on da se odluči da igra za Španiju ili da igra za Srbiju, to ćemo da vidimo u narodnom periodu, vidit ćemo koliko će Fulbalski savjet Srbije biti angažovan oko toga, vidit ćemo koliko će Pixi kao ime, dakle, Pixi je, ovo je sad pozicija gdje on onako može najviše da doprinese, zamislite, Srđan Bajčetić, kakav god on igraš da bio u svu pohvalu, vjerovatno ovaj, Pixi kada ga nazove, sigurno da, da, da svakome od nas, evo svako od nas Bože zdravlja koji ima negdje priliku, kome e, trenera futbal, pa ne znam, sutra dođeš u poziv, te dođe zvezda, te zove neko od većih klubova, te zove reprezentacije Srbije, pa te nazove neko od velikih imena, kao što na primjer Pixi veliko ime sad na, na, na klupi Srbije, tako da ovo možda odigra jako veliku ulogu u tome iz, dakle, tako što će zvati, a vjerujem, rekao je da je zvao Lazara Samarđića, tako što će da zvati takođe pri svega oca Srđana ovaj, Bajčića, pa onda i sina Stefana, sigurno to ostavite, ostavi veliki Onako, tragi, e, može da bude onako negdje taj presudni tas na vagi da se on opredili da igra za reprezentaciju Srbije, što bi mi svakako sigurno voljeli. E, naravno da mi ovdje na Balkanu e, svi imamo, svaka reprezentacija ima bar po dva tri igrača, neko više, neko manje igrača koji su eto tako iz dijaspore. Evo, to su dakle sad dva Bisara, dakle Lazar i i Stefan koji ako Bog da mogu da igraju za prestaciju Srbije naravno, periodu sa sa kojima bi bili onako sigurno bili bi sigurno mnogo kvalitetniji sad na evropskom prvenstvu, kvalifikacijama na evropskom Uh, dakle nego nego u sredskog, tako da to bi svakako bilo zanimljivo stvar međutim imamo još malo o njemu o njegovom stilu igre dakle ono što sam ja vidio kod njegove igre jeste da je on onako dosta jedan uh, a pa dobro moderan prototip uh, igrača španskih uh, dakle šta je što što Španija forsira u uzrast u svojim mlađim kategorijama dakle e, uh, dakle forsira uh, naravno nešto promašiti, nećete promašiti, kažete da forsiraju taj hojegot u stil, u kome zaista žele da, da naprave profil takvog igrača koji može da igra na više različitih pozicija, dakle koji može da igra, može da pokriva minimum 3-4 pozicije, vjerovali ili ne. Srđan, odnosno Stefan, prema onome što pokazuje, osim što može da igra ovaj, štoperam, osim što može da igra zadnjeg veznog, osim što može, može da igra također i ofenzivnog veznog, a može da igra u nekim pozicijama, pozicijama ako može da igra štopera, s tog konstitucijom može da igra i, sa, špica, pogotovo ako ima tu neku zaušnicu koja, koja može da mu, ako ima na primjer taj neki talent, da ima urođeno u sebi, u svom genetskom kodu, ako ima dakle, tu taj visok postotak preciznosti, pa šta ga onda sprečava da igra špica. I to je prosto zasluga dakle, tih, e, tog španskog e, načina rada sa mlađim kategorijama, međutim, naravno, problem jeste španske reprezentacije što se je moglo vidjeti na ovom svjetskom prvenstvu, što e, previše sličnih igrača, pa onda negdje se oni zanesu, prosto je treba, potrebno malo više vremena da se da se te neke stvari u, u, ovaj, hodaju, da oni ne igraju tik i taka, nego da igraju kojeg od pozicion što im je cilj, ovaj i da prosto imaju određenu nadogradnju u to svom stilu, da imaju drugačijeg profila nekog centralnog napadača koji će moći sve to da da pretvori u gol što oni stvore kao šanse. Dakle, ono što je jako važno za njega, za Stefana, jeste da on igrač koji pri svega e, uh, može u tom veznom rendu, u toj veznoj liniji mnogo da pomogne reprezentaciji Srbije. Mislim da igrač kakvog reprezentacije Srbije ne, ne posjeduje. Mislim da u ovom momentu čak i ako se odluči, ne daj Bož da igra za špansku reprezentaciju, ja vam mogu da kažem, Uh, ako se jego karijera bude razvijela uh, uh, za neki 60-70% od onoga što se pretpostavlja da može napraviti, onda prosto ovaj Rodri u Španiji nema šta da traži više od prestacije. Jer je on mnogo brži od njega, mnogo mobilni, mnogo se bolje kreće oko svoje ose, oko svoje ose dakle mnogo se dobro rotira sa loptom oko svoje ose, jako dobro kontroliše loptu, ima fintu, tu ima dribling, dosta energičan taj korak, ima startu brzinu, Uh, onako, jedan električan tip igrača, što bi se reklo, uh, onako baš, baš uh, čini se da ima u tom svom genetskom kodu također te neke, ovaj, taj brži spoj mišićnih vlakana što je fenomenalna stvar i sigurno što najvažnije, uh, naš igrač i kada je takav, kada se rodi s tim sposobnostima ovde kod nas, rijetko kad može dostigne te e, takvu sposobnost koju on razvio u španskoj ligi koja mu e, prosto to po stilu i razvoju kroz mlađe kategorije omogućava što je fenomenalna stvar dakle on meni liči onako na jednog Nemanju Matića međutim samo mnogo bržeg za jednu 3 4 brzine bržeg igrača od Nemanje Matića možda neće biti visinom kao Nemanja ali možda da bude s tim nekim sposobnostima možda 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 može da postane igrač odnosno možda jeste negde igrač između Kantea i, i Matića sad mi negdje kad te pada na pamet, jer ono što se vidi kod Stefano njegove igre jeste da je on vrhunski igrač u situacijama da kroz ta taktička sredstva presjecanja oduzima na načinu oduzimanja izuzetno je to vrši te taklinge, jako dobro anticipaciju ima predosjeća, dakle, kako protivnici ovaj, e, kako politički igrači će da primi loptu, pa onda onda se ubaci da mu oduzme. Dakle, to je fenomenalan i na kontu njega mnoge ekipe mogu da stvaraju dobre kontre, tako je i sa, i sa stvar sa Liverpoolom. Tako da, e, ono što je jako važna stvar jeste, dakle, on posljeduje talent, posljeduje sposobnost koju je razvio Špansko ligi, posljeduje te neke e, dobre stvari u genetskom grem, kodu, nadamo se da posljeduje veću preciznost, to tek treba da se vidi onaj gol, jer negdje Mo, možda i dokaz toga protiv Aslo Ville. Međutim, ono što je po meni mnogo važnija stvar od svega ovoga, jeste Da ono što je Klopp rekao, i što je mene natrilo da snimam video prije svega, pored ovog Pitanja koje je na Postavio Jeste da je Klopp rekao poslije utakmice s Aslo da je on e, nešto kao e, Beskompromisno bezobrazan, nešto u tom smislu E, to je već ljudi moji garancija da on u mnogo većoj postatku ima jako šansu napri, dobru šansu da napravi dobru karijeru. Jer, mnogo, jer prosto imate mnogo talentovanih igrača koji brinu i briga ih šta neko kaže i priča o njima. Ako je on takav kao što klop kaže, bezkompromisno ili bezkrupulozno, bezobrazan, Znači da on, isto kao što zamjerimo Ronaldo, što on hoće samo da šuta i penale i pretvara šanse u golove i svašta nešto, ali prosto ti da bi bio vrhovski igrač ti možeš da imaš tu neku dozu sebičnosti u sebi i moraš da imaš također u sebi tu jednu dozu, boli me briga šta drugi mjesto o meni, jer tako se mnogo brže i mnogo lakše sa svim talentom koji posjeduje ovaj, napreduje. Tako da eto, to je toliko, toliko što se mi tiče mene mog mišljenja o Stefanu Bajčetiću. Nadam se da će e, FSS i Pixi sigurno raditi dobar posao i nadamo se pri svega, jer negdje sam čitao da je njegov otac izjavio da on želi da igra za reprezentaciju Srbije. Nadam se će tako biti i da će on igrati za reprezentaciju Srbije već da će biti debi Uh, naredne godine, ako je moguće čak i ovo u januaru, ne, mala je šansa, a zbog uh, toga što uh, neće klubovi uh, neće ovaj klubovi pristati da da baš pošalju svoje igrače, ali u nekom narodnom periodu nadamo se ćemo biti repestivati Srbije, tako da evo, ako neko još od vas zna neku informaciju o njemu, neka slobno piše dole u komentarima ispod, sigurno bi bilo zanimljivo da čujem uh, pomalo od, od, svega toga. Ok, ako ste prvi put na kanalu ima analize, se vraćate bono, ponovo nekoliko puta, I sviđa vam se ovo što radim, subskribujte se na kanal jer mi je želja, naravno, ako je moguće, da, evo, ako ne u ovoj, bar onda do kraja januara, naredne godine, pređem tu cifru, magničnu cifru od 6.000 subskrajbera ljudi. Hvala vam za to, vidimo se dalje i bar još jedno video do, naravne, do, do 2023. godine. Sretno nova godina ako ste vidimo do tada i, naravno, šampionski pozdrav i u novoj godini.